Cena jaradi na stočnoj pijaci za septembar 2022. godine. Cena jaradi u Čačku i Kragujevcu bila je 200 dinara po kilogramu. U Kraljevu cena je bila 340 dinara po kilogramu. U Loznici 220 dinara po kilogramu. U Vranju 330 dinara po kilogramu. U Leskovcu i Somboru cena je bila 300 dinara po kilogramu. A u Novom Sadu cena jaradi bila je 350 dinara po kilogramu. Za detaljnije informacije posjetite portal pijace.com.